Opština Vrnjačka Banja ostvarila je značajan uspeh na konkursu Kabineta ministra za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu. Zahvaljujući podršci ovog ministarstva, tokom leta biće organizovana 2 velika kampa, sportski i kulturni, za ukupno 300 mališana iz Vrnjačke Banje i dijaspore. Vrnjačku Banju u avgustu mesecu očekuju puno lepih dešavanja, između ostalog i ova 2 kampa. U pitanju su sportski i kulturno-obrazovni kampovi. Vrednost celokupnog projekta iznosi preko 12 miliona dinara, od čega kabinet ministra sufinansira čak 10 miliona. Ovi kampovi imaju za cilj jačanje veza između dece iz dijaspore i matice, kroz zajedničke aktivnosti, sportska nadmetanja, radionice, druženje i očuvanje kulturnog identiteta. Cilj ovih kampova je da se mladi spoje kroz druženje, odnosno prvenstveno učenje, pa druženje i taj kulturni identitet da se ne zaboravi odakle smo. Mališani stižu u prestonicu, u Beograd, nakon toga idemo na Kopaonik, tamo ćemo biti 3 dana, tamo ćemo proći njihove zametnosti Kopaonika, a nakon toga dolazimo u Vrnjačku Banju gde ćemo imati razne aktivnosti od učenja ćiriličnog pisma, do kreativnih radionica, narodnih nošnji ovog našeg šumadijskog dela. Proći ćemo i kroz pesmu i kroz igru, ali najviše i kroz druženje, jer je to sam cilj kampa da se mladi iz Srbije udruže i spoje sa našom decom iz dijaspore. Opština Vrnjačka Banja se ovom inicijativom pozicionira kao primjer dobre prakse, kada je u pitanju negovanje odnosa sa dijasporom i ulaganje u najmlađe naraštaje. Očekuje se da će kampovi doprineti stvaranju nezaboravnih uspomena, ali i čvršćih veza među decom iz različitih krajeva sveta, koje dele zajedničko poreklo, srpsku kulturu, jezik i tradiciju.